Načelnik opštine Pale Boško Jugović istakao je da je odbijanjem žalbe grada Istočno Sarajevo i turističke organizacije Jahorina grad Istočno Sarajevo, Viši privredni sud u Banja Luci potvrdio rješenje Okružnog privrednog suda u Istočnom Sarajevu, te da od 28. januara turistička organizacija Pale zvanično postoji. Prvostepeni organ Okružni privredni sud u Istočnom Sarajevu je donio odluku o formiranju turističke organizacije opštine Pale, nakon čega je uslijedila žalba. Viši privredni sud u Banja Luci odbio tu žalbu i sada je odluka konačna, pravosnažna i možemo reći da od danas turistička organizacija opštine Pale izvančno postoji, da je postojala ona i prije. Vršilac dužnosti direktora turističke organizacije opštine Pale Dragan Jakić rekao je da je turistička organizacija Pale poštovala sve odluke Osnovnog privrednog suda u Istočnom Sarajevu i Višeg privrednog suda u Banja Luci. Mi kao turistička organizacija ni u jednom momentu nismo izlazili iz pravnih okvira i poštovali smo sve odluke suda. Nismo ni u jednom momentu, kažem, ni osporavali ni jednu činjenicu koju su oni donijeli. Iz turističke organizacije Jahorina grad Istočno Sarajevo i grada Istočno Sarajevo ističu da je odluka Višeg privrednog suda u Banja Luci politička, jer, kako navode, ta pravosudna institucija nije uvažila dokaze koje su naveli u žalbi. Najavili su i reviziju kompletnog predmeta pred Ustavnim sudom Republike Srpske. Stvara se utisak da je izvršeno silovanje pravosuđa od strane predlagača. Bukvalno to mislim. Turistička organizacija Jahorina će svakako da pokrene reviziju kompletnog predmeta i ja mislim da će pokrenuti tu i, tako reći, brojne odgovornosti. Mi iz gradske uprave smo uvijek razmišljali prije svega na bazi interesa kada je u pitanju promocija turističkih potencijala na području grada Istočnog Sarajeva ali i opštine Pale. I svaki naš komentar i sve aktivnosti koje smo vodili u prethodnom periodu idu u prilog tome da napravimo ono što je najbolje za promociju. U tom pogledu moram reći da nisam još uvijek dobio uvjeravanja od bilo koga da su potrebne dvije turističke organizacije na Palama. I bez obzira kakve god budu odluke suda, moram reći da je činjenica da i mnogo veći gradovi, mnogo veća mjesta sa mnogo većim turističkim potencijalima imaju po jednu turističku organizaciju i to je veoma jasno. Direktor turističke organizacije Jahorina grad Istočno Sarajevo Igor Tošić osvrnuo se i na prijedlog zakona o gradu Istočno Sarajevo, koji je u skupštinsku proceduru uputio klub poslanika SNSD-a, a u kome jasno stoji da je oblast turizma isključivo u nadležnosti grada Istočno Sarajevo. Sigurno da postoji sada ovdje niz kontradiktornosti. Evo, ja moram reći da, evo, upravo ispred mene zakon o gradu Istočno Sarajevo koji je upućen u Narodnu skupštinu u vidu prijedloga po hitnom postupku koji treba se nađe pred poslanicima 18. februara. I moram reći da bukvalno zakon o gradu Istočno Sarajevo je posebno definisao oblast nadležnosti grada. I evo, to se nalazi u članu 10. Nadležnosti grada Istočno Sarajevo, gdje je oblast turizma isključiva nadležnost grada. Nakon toga član 11. kaže: opštine u sastavu grada imaju pravo da obavljaju sve nadležnosti opštine koje zakonom ili statutom nisu dodijeljene gradu. Ja moram reći da je ovaj zakon o gradu Istočno Sarajevo baziran na zakonu o lokalnoj samoupravi. I bukvalno ova dva člana su prepisana koji se tiču nadležnosti i obavljanja poslova iz svih domena koje se tiču gradskih nadležnosti, kao što je inspekcijski nadzor, protivpožarna zaštita. Svjedoci smo da u gradu imamo samo teritorijalnu vatrogasnu jedinicu grada, inspekcijsko odjeljenje grada Istočno Sarajevo, tako je bila i turistička organizacija grada. Iako je prvi čovjek opštine Pale Boško Jugović u prethodnom periodu tvrdio da neće biti novih zapošljavanja u turističku organizaciju Pale, danas ističe: mi smo u budžetu za ovu 2020. godinu planirali određena sredstva, ali ne puno. Sazivanje ovih preskonferencija stvara se utisak da baš to opravdava taj pritisak koji se stvara i nešto hoće medijski da se postigne. Da li se želi stvoriti veći publicitet kod strane predlagača ovakve odluke, ali ako su željni publiciteta, ja kažem da trebaju izaći pred javnost sa konkretnim projektima od kojih će imati korist građani opštine Pale, a ne da ovo bude stvar interes par pojedinaca. Pa grad Istočno Sarajevo i ja lično smo dokazali u prethodnom periodu da smo dio svih uspjeha kada je u pitanju
razvoj turizma na području grada Istočnog Sarajeva, moram reći pogotovo na području opštine Pale. Svi građani, oni koji prate turistička zbivanja na području grada, znaju da smo bili duboko uključeni i involvirani u sve pozitivne procese i imali smo, još jednom ponavljam, sposobnost da prepoznamo ono što je kvalitet, što je napredak i da na neki način ostavimo politiku po strani. To je dokaz naše opredeljenosti da razvijamo turizam zajedno svi, a da s druge strane što manje unosimo politikanstva u čitavu tu priču. Iz turističke organizacije Jahorina grad Istočno Sarajevo još jednom su pitali zašto Palama trebaju dvije turističke organizacije i kome smeta legitimitet turističke organizacije Jahorina grad Istočno Sarajevo. Pitaju se i zašto je opštini Pale potrebno dupliranje administracije i izdvajanje u budžetu skoro 400.000 maraka za novu turističku organizaciju. Ističu da se gradska turistička organizacija promjenom imena u turistička organizacija Jahorina grad Istočno Sarajevo jasno stavila u službu Jahorine, Ravne planine i ostalih turističkih potencijala i sadržaja u Palama, pa tek onda u gradu Istočno Sarajevo.